U današnjem kolu Srpske ligi Istok, Pirotski Radnički je na gostovanju Žitorađi savladao istoimenu ekipu sa 4-2. Junak pobjede bio je trostruki strelac Dimitrov, četvrti gol postigao je Adžibaba. Da su naši futbaleri posle visokog vođstva u prvom poluvremenu u nastavku bili angažovaniji, pobjeda je mogla da bude i ubedljivija. U narednom kolu Radnički dočekuje Pirotu ekipu Timočanina iz Knjaževca. U četvrtom kolu druge muške lige košarkaši Pirota doživjeli su prvi poraz u sezoni. Izgubili su u Beogradu u neizvesnoj završnici od Beka 75-71. Sa 23 poena najefikasniji u našem timu bio je Đolić, Borko Đorđević i Filipović su postigli po 11. U 11. kolu zone Istok, Senjak je na svom terenu poražen od Hajduk Veljka 1-6. Počasni gol za domaći tim postigao je Aleksić. U derbiju drugog kola druge ligi Istok, rukometaši Pirota savladali su Halike i Nišku Banju sa 36-33. Za igrača utakmice proglašen je golman našeg tima Marko Moksin. Blisto je Dimitrije Cvetković koji je sa 13 golova bio najefikasniji pojedinac na utakmici. U drugom kolu druge ligi Istok, odbojkaši Pirota gostovali su u Jagodini i osvojili jedan bod, pošto su poraženi od domaćeg tima sa 3-2, po setovima 22-25, 25-8, 25-20, 25-27 i 15-11. U trećem kolu treće ligi Istok u futsalu odigran je još jedan gradski derbi u Pirotu. Pirgos je dočekao klub malog futbola Pirot. Gosti su pobedili sa 5-3, golove su postigli Lazar Manić 2, Vasić, Vacić i Simonov za pobjedničku ekipu, a za ekipu Pirgosa Radenković 2 i Penčić. Klub malog futbola Midžur 192 i u Soko Banji poražen od Ozrena sa 8-6. Stonoteniski klub Radnički u trećem kolu druge ligi Istok ostvario i treću pobedu u sezoni i to na gostovanju u Negotinu protiv Hajduk Veljka rezultatom 4-2. Pobede za naš tim ostvarili su Igor Živković 2, Danijali Jović po 1. Za kraj judo. Na takmičenju trofej Partizana koji je održan u Beogradu, Luka Glubović iz kluba IPO 010 osvojio zlatnu medalju u kategoriji poletaraca. Na ovom takmičenju učestvovalo je 600 judista iz više od 60 klubova iz četiri zemlje.